svim Allahovim robovi. Kao primjer navodim, pogledajte. Od prilaza šeitana, jeste da ti šeitan priđe da te navede na hajr, ali da te odvede od većeg hajra. I zato pogledajte, na primjer, kod nas, ima ljudi koji klanjaju, međutim, ne daju zakat. Ali ako se pojavi neka dobrotvorna akcija, on će učestvovati u tome. Međutim, da kaže da ću zakat na svoj metak, 2,5%, koliko je posto oni, koliki je broj oni koji klanjaju, međutim, ne daju zakat. Zakat je stup Islama. I Allahu poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, kaže između ostalog, kaže, nema čovjeka koji ima zlato ili srebro. To je ono što se daje zakat. A zakat se daje samo na 4 vrste imetka. Znači, koje su to 4 vrste? Znači, zlato i srebro, to jeste danas, da kažemo, pare, trgovačka roba, stoka i usjev. To su 4 vrste na koje se daje imetak. Imaš auta, imaš kuća, na to se ne daje zakat. Osim ako trguješ sa ti. Međutim, ljudi ne daju zakat. I kaže Allahu poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, kao što zabilježima muslim u svom sahihu, od Ebu Hureyre radijallahu ta'ala anhu, kaže, nema vlasnika zlata ili srebra. To jest onaj koji ima na nešto da dadne zekat, a na to ne daje zekat. Kaže, a zatim ne dadne na to zekat. Illa idha kana yawmul qiyama. Brate, paži, i ovo prenesite. Prenosite svojim očevima, prenosite svojim prijateljima. A kaže, a da neće biti kada dođe sudnji dan, suffihat lahu safaih minan nar. Kaže, da mu neće biti donesene ili stavljene ploče od vatre. Znači ploče, znači željezne ploče, znači isto ko što danas zlato bude u željeznim pločama i to je osnova. I znači oni novčanice, osnova je šta? Zlato u bankama. Kaže, na sudnji dan, hadis je ko što rekao, zabilježi imam ko? Muslim, a da mu Hurajra radijallahu ta'ala anhu. A da mu neće biti donesene ploče na sudnjem danu. Fa uhmija fi nari jahannam. Pa će biti zagrijane ili zagrijavane jahannamskom vatrom. Fa yukwa biha jambuhu wa jabinuhu wa dhahruhu. Pa će biti stavljen, pa će to biti stavljano na njegove bokove, na njegova leđa, wa ala jabinihi, jabini ovo ovde. Znači tu će biti stavljani šta? Znači ploče od jahannamske vatre, da nas Allah tabaraka wa ta'ala sačuva. Ovo je kazna za onoga koji ne bude davo šta? Zeća. Pa kaže Allahu poslanik alaihi salatu wasalam, kullama baradat uidat alaihi. Svaki put kada se ohlade, ponovo će biti šta? Ponovo će biti zagrijane. Fi jevmin kane miqdaruhu 50,000 sene. Kaže, u danu koji će trajati 50,000 godina. Hatta yuqda bejna l'ibad. Sve dok ne bude presuđeno među robovima, fa jara sabilahu imma ila l'đanna wa imma ila l'nar. Sve dok ne bude presuđeno među robovima i dok ljudi ne budu vidjeli, hoće li ili u džennet, ili će pak ša, ili će pak u džahnem. Isto tako, s druge strane, na primjer, šeitan prilazi ljudima i kaže, čovjek klanja, posti, pa makar je zeća daje, kaže, ostavi hađ kad ostariš. I kod nas je, uobičajno, ljudi kažu šta ko ode na hađ, da ga treba sačuvati. Ovo kad kažu ko ode na hađ, treba ga sačuvati, to je od šeitana. To je Iblisova rečenica. Onaj ko klanja, jel on ne treba sačuvati svoj namaz? Onaj ko posti, jel ne treba sačuvati svoj post? Ko daje zekat, jel ne treba sačuvati? Žena koja nosi hijab, ne treba sačuvati svoj hijab? Međutim, ovo je da odvrati ljude od čega? Od hađa. I zato kaže neka, kada čovjek uđe u godine, neka onda šta? Neka onda obavi hađ. A kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Ovaj hadis, u hadisu ima slabosti, međutim, spomenut ću ga, zato što ima slična predaja od Omara radijallahu ta'ala anhu. Hadis zabilježi imam Tirmizi od Ali radijallahu ta'ala anhu. I Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže, i ovo se odnosi na nas Bošnjake, tako da kaže, jer mi smo, odavde su ljudi nekada bir vaktile išli godinu dana na hađ, prodavali kuće da odu na hađ, iz ljubavi prema hađu, molili Allaha da umru u Mekki Medini. Danas čovjek ode na odmor, kupi auto 20,000, 30,000, međutim kaže, za hađ sada nema. Prenosi se na Allahu poslanika alaihi salatu wasalam rekao, man meneke zaden wa rahilatan, tubelighuhu ila bejti Allah. Kaže, ko bude imao obskrbe, ko ima imao mogućnost da ode na hađ, fa lam yahuj, a zatim ne obavi hađ, fala alaihi an yamuta jahudijan au nasranijan.
kaže, svejedno mu umro kao kršćanin ili židov. A za preneseno od Omera radijallahu ta'ala anhu, men ataka l'hađ fa lam jahuđi. Ko bude, ko mogne da obavi hađ, a ne obavi hađ, kaže, sawa'una alejhi mate jehudijen au nasranijen. Kaže, svejedno mu je umro kao kršćanin ili židov. Kaže Ibn Kesir, koji je poznati muhaddis, mimo što je poznat mufesir, nakon što je spomenuo ovu predaju, kaže, wa hadha isnadun sahihun ila Umar. Kaže, ovo je vjerodostojan sened do Omera radijallahu ta'ala anhu. I također se prenosi od Omera da je govorio, kaže, dođe mi da pošaljem svoje ljude po gradovima i selima i da vidim ko ne može da obavi hađ, kaže, da propišem da se od njega uzima džizija. Da propišem šta? Da se od njega uzima džizija. Znači, to su načini, draga braći i cijene sestre, kako šeitan prilazi ljudima da ih odvrati od ibadeta. I zato on ne može ništa spasiti ovaj narod iz bilo koje situacije, političke, ekonomske, ove, znači, osim Allahove tebareke u ta'ala vjera. I čvrsto ubjeđenje ono što mi Allah tebareke u ta'ala obećao.